Nakon što su poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona na martovskoj sjednici donijeli odluku o posebnim kriterijima za zapošljavanje boračke populacije, a na zahtjev boračkih saveza, vlada Tuzlanskog kantona usvojila je pravilnik o jedinstvenim kriterijima i pravilima za zapošljavanje branilaca i članova njihovih porodica u institucijama Tuzlanskog kantona. Prioritet pri zapošljavanju bi imali borci i članovi njihovih porodica bez obzira na starosnu dob, koji se nalazi na evidenciji za zapošljavanje i pravo na prvenstvo pri zapošljavanju ukoliko ispunjavaju opšte i poslovne uslove. Pored opštih uslova, borci sada imaju pravo i na procentualnu zastupljenost prilikom bodovanja. Ministar se nije složio sa konstatacijama pojedinih novinara da su ovim činom svi drugi mladi ljudi prisiljeni otići iz Bosne i Hercegovine, gdje uprko svom znanju i dobrim rezultatima ne mogu naći zaposlenje. Sličnog mišljenja je, kako saznajemo, i određeni broj ministara, koji smatraju da toliko godina nakon rata prednost treba imati znanje nad boračkim statusom, no to se ne usuđuju iznijeti javno, naročito u predizborno doba. Ne smatramo da je to protivustavno. Ako neko smatra da jeste, ima zakonom određeno ko može da pokrene pravo ustavnosti, predlagač, premijer ili većina u Skupštini. Vlada je odobrila i odluku o odobravanju sredstava privrednim društvima u privatnom vlasništvu koja imaju sjedište, obavljaju djelatnosti i realizuju projekte na području Tuzlanskog kantona, a koja su kandidovala projekte iz oblasti zaštite okolice radi dodjele sredstava. Radi se znači o sredstvima za javna preduzeća, za privatna preduzeća, za projekte međuopštinskog upravljanja otpadom i vezano za nevladna udruženja. Ukupan iznos tih sredstava je 630.000 maraka i predstavlja dio sredstava koje treba da se raspodijele po programu, usvojenom programu raspodijele sredstava iz ekoloških naknada. Na sjednici kantonalne vlade razmatrana je informacija o realizaciji proljetne sjetve koja je prema podacima Ministarstva poljoprivrede izvršena na 94,72% planiranih površina.